Jubilej od 7 decenija Istorijskog arhiva Požarevac ima višestruki značaj i pokazatelj je zavidnih rezultata u domaćoj svetskoj arhivistici, uvažavana institucija uz usvajanje savremenih metoda rada, održanih izložbi, realizovane uspešne izdavačke delatnosti i mnogobrojnih projekata. Povezivanje sa kolegama iz regiona kao i interdisciplinarnost je suština dobrog rada, jer jedino sa razumevanjem, sagledavanjem i uključivanjem u međusobne stručne okvire postoji mogućnost za dobrim rezultatima. Istorijski arhiv Požarevac je to pokazao na delu, te je na ovoj konferenciji ugostio veliki broj stručnog kadra iz Bosne i Hercegovine, Republike Srpske, Hrvatske, Slovenije, Makedonije i drugih zemalja, te stoga Istorijski arhiv i nosi opravdan epitet najbolji ambasador grada Požarevca. Naši potpisani protokoli o međunarodnoj saradnji imaju i imaće za cilj sprovođenje zajedničkih težnji na unapređenju saradnje na polju arhivske nauke i struke, naučno-istraživački rad i saradnje između institucija potpisnica protokola i samih arhivista. Izlaženje našeg međunarodnog časopisa Zapisi u formi godišnjaka sa druge strane vidimo kao deo šireg procesa otvaranja domaće nauke i uspostavljanja kvalitetnije komunikacije i razmene vrednosti i rezultata stručnog i naučnog rada. Časopis je stoga važan činilac u ovom vremenu, ali i u vremenu koje je pred nama. On je sa jedne strane usmeren prema prošlosti, da bi arhivski dokumenti bili njen autentični tumač i zaštitnik, a sa druge strane i prema sadašnjosti, gde će svojim programskim sadržajima pomoći menjanju odnosa prema dokumentu u najširem smislu te reči. Časopis služi dakle kao dijalog sa prošlošću, ali i sa vremenom koje dolazi, jer znanje o prošlosti je uvek samo selektivna rekonstrukcija mnogih događaja. Toga, arhivi moraju da se pozicioniraju na mesto važnog i nezaobilaznog faktora u svakoj državi, u aktuelnim procesima transformacije društva u društvo zasnovano na znanju, sa osnovnim ciljem da pomeraju društvo ka boljoj budućnosti podstičući razvoj. Istorijski arhiv Požarevac u svom trajanju i uspešnom radu, spajajući 3 veka kroz arhivsku građu koju čuva i prezentuje, ostvario je svoju viziju, obezbedivši platformu za aktivno učešće na polju kulture i nauke na međunarodnoj sceni, a što je sjajna prilika da se u Evropskoj uniji brane boje naučni i stručni integritet našeg grada i države, kao i mogućnost unapređenja stručne saradnje i povezivanje saradnje sa drugim državama i gradovima u različitim domenima. Srpski brend svetske arhivistike jednom rečju. Sa razlogom smo ponosni. Meni je kao predsjedniku grada Požarevca izuzetna čast i zadovoljstvo da vas vidim u ovom broju ovde. Domaćinima ovog skupa, Istorijskom arhivu, želim da čestitam jubileje koje obeležavaju i da ukažem da smo kao grad izuzetno ponosni na rad i rezultate Istorijskog arhiva Požarevac. Svaki grad ima svoje ambasadore, poznate ljude koji predstavljaju svoj grad, ustanove ili institucije, a jedan od najboljih ambasadora grada Požarevca jeste Istorijski arhiv Požarevac, a dokaz za to je i vaše prisustvo danas ovde.